Esselamu alejkum i dobro veče. Slijede vijesti. Općina Kakanj negativno poslovala u prvih 6 mjeseci. Počela topla proba sistema daljinskog grijanja. Produžena akcija Bosna i Hercegovina za narod Sirije. Muslimani sutra obilježavaju dan Ašure. Na septembarskoj sjednici Vijeća općine Kakanj služba za financije podnijela je izvještaje o izvršenju budžeta općine i izvršenju tekuće budžetske rezerve za prvih 6 mjeseci ove godine. Iako je u prvom kvartalu budžetske godine općina Kakanj ostvarila pozitivan poslovni rezultat sa suficitom od preko 1 000 000 maraka, polugodišnji izvještaj, ne računajući namjenska sredstva, bilježi deficit od 270.302 marke. Budžet općine Kakanj za 2017. usvojen je koncem prošle godine i to u iznosu od 22.900.000 konvertibilnih maraka. Izmjenama i dopunama izvršenim zbog pristiglih sredstava viših nivoa vlasti iz ranijeg perioda, a uplaćenih tek u ovoj godini, budžet u drugi kvartal ulazi u visini od 26.100.000 konvertibilnih maraka. Prema zadnjem izvještaju o izvršenju budžeta u periodu od 1. januara do 30. juna, općina Kakanj ipak bilježi negativno poslovanje. Za 6 mjeseci ove godine ostvarenje prihoda budžeta općine Kakanj iznosi 9.954.000 maraka ili 38,12%. Rashodi i izdaci ukupno 9.059.000 maraka ili 34,69%. Ukupan prihod i ukupan rashod ovakav kakav je dat po metodu da se tokom budžetske godine ukupno iskazuju prihodi i primici i rashodi, daje nam rezultat višak prihoda nad rashodima 894.000 maraka, a ako iz tog rezultata izbijemo ili iz tih prihoda izbijemo neutrošena namjenska sredstva za ovih 6 mjeseci, onda imamo višak rashoda nad prihodima u iznosu 270.000 maraka. Rezultat ovakvog poslovanja pripisuje se nedovoljnom prilivu sredstava u prvom dijelu godine, gdje je porez na promet nepokretnosti izvršen sa 22%, nerealnom planiranju sredstava od koncesija, lošoj dinamici isplate sredstva Fonda za zaštitu okoliša te posljedicama elementarnih nepogoda iz mjeseca marta. Imamo znači posebno prihode od davanja prava na eksploataciju prirodnih resursa, to jeste koncesije, također već je rečeno za ovom govornicom da su i ti prihodi izostali u ovom periodu, a zbog njihovog apsolutnog iznosa od 1.200.000 maraka koliko su planirani, oni također utiču na ukupno ostvarenje prihoda. Iako je došlo do pada prihoda, iz službe za financije ističu da su ispoštovani svi prioriteti i rashodi plaćeni na vrijeme. Također je naglašeno da se realizacija namjenskih sredstava očekuje u drugom dijelu godine, kada na implementaciju dospijeva i veći broj ugovora i radova. Prema izvještaju o utrošku sredstava tekuće budžetske rezerve za prvih 6 mjeseci ove godine, od ukupno 20.000 utrošeno je 14.500 konvertibilnih maraka, odnosno 72,48% planiranih sredstava. Iz javnog preduzeća Grijanje Kakanj obavještavaju potrošače toplotne energije iz sistema daljinskog grijanja da je ovo javno preduzeće danas počelo sa toplom probom sistema daljinskog grijanja. Potrošače podsjećaju da obrate pažnju na ispravnost instalacija u svojim objektima. U skladu sa odlukom Općinskog vijeća Kakanj, 32. po redu sezona grijanja u Kaknju zvanično počinje u nedjelju 1. oktobra. Pa kad je u pitanju sezona daljinskog grijanja u Kaknju 2017-2018, moram reći da javno preduzeće grijanje u proteklih 10-15 dana obavilo završne pripreme kad su u pitanju sve komponente na sistemu, odnosno odradili smo sve hidraulične i ostale probe na sistemu daljinskog grijanja i naravno onda gdje trebamo neke rekonstrukcije, to smo već ranije odradili, tako da smo već 21. septembra krenuli sa hladnom probom, sa puštanjem hladne vode u sistem u dogovoru sa kolegama sa termoelektrane, jer smo stalno u koheziji i u vezi s njima. Danas, petak 29. krećemo sa toplom probom, znači nakon što smo
odradili hladnu probu nakon što smo uvidjeli gdje su određeni problemi i popravku odradili, izvršili sanaciju različitih puknuća koji je i ove godine bilo na sistemu kako na toplovodu Vrelu, tako i toplotnim postancama. Od petka danas krećemo sa toplom probom, tačnije sa puštanjem tople vode, opet u dogovoru sa ljudima iz termoelektrani i očekujemo da će 1.10. zvanično sezona grijanja u Kaknju zvanično i krenuti, da bi tad trebali biti i topli radijatori kod naših korisnika. Predstavnici Federalnog ministarstva razvoja, poduzetništva i obrta potpisali su ugovore o dodjeli bespovratnih poticajnih sredstava ukupne vrijednosti 976.000 konvertibilnih maraka sa 182 novo osnovana subjekta malih i srednjih preduzeća sa područja Federacije BiH. Ova se poticajna grant sredstva za 2017. godinu dodjeljuju kroz projekat Poticaj novoosnovanim subjektima malog gospodarstva, a njime će se sufinansirati troškovi registracije i troškovi doprinosa za najviše dva djelatnika za razdoblje od 12 mjeseci. Na konkurs za dodjelu sredstava prijavilo se 300 korisnika, a najveći broj novoosnovanih preduzeća kojima su odobrena sredstva s područja su Hercegovačko-neretvanskog i Sarajevskog kantona. Na Zeničkom univerzitetu je usvojena inicijativa za organizovanje produženog septembarskog ispitnog roka u akademskoj 2016-2017. godini, koju je dostavila Unija studenata Univerziteta u Zenici. Tako će studenti imati priliku da u narednoj sedmici polože po jedan ispit. Odluka koja je usvojena podrazumijeva da u periodu od 2. do 9. oktobra tekuće godine na svim fakultetima Univerziteta u Zenici budu organizovani dodatni ispitni rokovi i da svim studentima bude pružena mogućnost da polažu po jedan nepoloženi ispit bez obzira na ukupni broj nepoloženih ispita. Studenti su imali priliku danas i u ponedjeljak 2. oktobra da prijave željeni ispit. S obzirom na to da nije riječ o redovnim ispitnim rokovima, ispiti se ne mogu prijaviti putem studentskog informacijonog sistema, pa će se studenti morati obratiti studentskim službama kako bi prijavu popunili pismeno, nakon čega će biti napravljen presjek stanja i konačan spisak prijavljenih studenata, na osnovu čega će biti napravljen raspored polaganja ispita koji će biti objavljen na oglasnim pločama fakulteta. Uz ovu odluku usvojen je zaključak da će ovaj produženi septembarski ispitni rok biti posljednji i da će Univerzitet u Zenici i Unija studenata Univerziteta u Zenici tokom predstojeće akademske godine nastojati da ovu problematiku riješi sistemski i to na zadovoljstvo svih učesnika u procesu. Muftijstvo Sarajevsko u saradnji sa humanitarnom organizacijom Međunarodni forum solidarnosti Emaus ovih dana organizira akciju prikupljanja humanitarne pomoći za narod Sirije. Akcija se organizuje na području svih međlisa i džemata Muftiluka Sarajevskog. Planirano je da se akcija traje od 22. do 30. septembra, međutim zbog zahtjeva sa terena akcija je produžena do 6. oktobra 2017. godine. Muslimani širom svijeta, pa tako i u Bosni i Hercegovini, sutra obilježavaju 10. Muharem, poznat kao Dan Ašure, koji zauzima posebno mjesto i koji se nalazi u blagoslovljenom prvom mjesecu hidžretskog kalendara i jedan je od 4 sveta mjeseca. Po uzoru na poslanika, ovaj dan vjernici provode u postu i ibadetu, nadajući se Božjem oprostu. Svemogući Allah je iz svoje neizmjerne milosti prema svojim robovima puteve dobra učinio lahkim i za malo truda im obećao veliku nagradu, sve sa ciljem da bi nadoknadili propušteno i kako bi grijehe zamijenili dobrim djelima. Muharrem je mjesec koji pruža mogućnost svim vjernicima da se oplemene, izdignu imanski i moralno na još više deređe i zasluže time Allahovu milost i oprost grijeha. Ono što je posebno važno ili da se istakne ovom prilikom kada se govori o mjesecu Muharremu jest u stvari ovih prvih 10 dana mjeseca Muharrema, a odnosno kad se godina u cijelosti posmatra, izdvajaju se nekako ovi 10 dana, pa ćemo kazati da se izdvaja zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana, prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta i evo ovih prvih 10 dana mjeseca Muharrema. Ono što je svakako najvažnije kada se govori o ovih prvih 10 dana jest 10. dan Muharrema, s obzirom da je to dan Ašure.
a Ašura je od velikog zaista značaja za historiju čovječanstva, od Adema alejhiselama pa evo svakako do današnjih dana. Prema određenim predajama na dan Ašure, uzvišeni je ukazao počast desetorici vjerovjesnika i spasio ih iskušenja, kao što je Allah Dželešanuhu stvorio Adem a.s. i oprostio mu grijeh počinjen u džennetu. Musa a.s. je uspio sa Izraelićanima prebaciti se preko Crvenog mora na Sinajsko poluostrvo i spasiti svoj narod od faraonovog zuluma. Nuh a.s. se sa vjernicima iskrcao na planinu Džudij i tako se spasio od potopa. Ibrahim a.s. je toga dana spašen od vatre u koju je bačen. Ejubu alejhiselam je vraćeno zdravlje poslije dugogodišnje bolesti i drugi događaji koji su pouka muslimanima danas. Kad već nabrajamo ove vrlo značajne događaje koji se vezuju za dan Ašure, ne možemo a da ne iskoristimo priliku i da makar ne kažemo jednom rečenicom na skoriju historiju Islama, a dogodilo se na dan Ašure, to je dan Kerbele, dakle dan kada je ubijen Hazreti Husein, unuk poslanika Muhammeda alejselatu vesselama. Ibadet je jako važan na dan Ašure u svakom obliku, a post je praksa poslanikova. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže, Allahu poslanik je postio dan Ašure i naredio je da se posti taj dan. Kada su ga pitali o danu Ašure, Allahu poslanik je rekao, briši grijehe od prošle godine. Post u vrijeme Ašure, dakle post na dan Ašure je potvrđen, dakle bio je upražnjavan, da tako kažemo, i prije nego što je nastupio mjesec Ramazan kao obavezni post, a onda, kaže, kada je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, zatekli su da i Jevreji poste taj dan, pa su bili pitani zbog čega vi postite, a oni su odgovorili to je dan kada je Allah Dželešanuhu spasio Musa alejhiselama, kako oni kažu Mojsiju, pred naletom ili od faraona i njegove vojske, pa ga mi u njegovu čast postimo taj dan. Na što je Muhammed alejhiselatu vesselam odgovorio, nama je Musa preći nego vama, s tim što ćemo se mi u ibadetu razlikovati od vas, pa ćemo mi postiti 9. i 10. odnosno 10. i 11. dakle još jedan dan pridodati samom 10. Muharremu, danu Ašure. U znak sjećanja na Nuha alejhiselam i njegove pristalice spravlja se jelo zvano Ašura od različitih vrsta voća i žitarica, a njime se postači iftare i podijeli se komšijama i prijateljima. Sve to asocira na zajedništvo. I ostali vidovi dobročinstva se preporučuju na ovaj dan, kao što je opskrbiti svoju porodicu sa halal namirnicama kako bi imali opskrbu cijele godine. Vrlo lijepo je iskoristiti priliku i kao poruku poslati našim gledaocima da je taj dan, dakle, pored posta, razne druge oblike ibadeta je lijepo iskoristiti, jer zaista je blagoslov Allahom Dželešanuhu u tom danu. Pa kaže se da je lijepo makar jetima po glavi pomilovati. Kaže se da je lijepo na taj dan obradovati nekog, jer onaj ko obraduje nekoga u vrijeme Ašure, dakle na dan Ašure, nadat je se, ako Bog da će ga Allah Dželešanuhu u narednih godinu dana biti od onih koji će biti od onih koji su obradovani. Oprostiti nekome da bi Allah Dželešanuhu oprost svoj pružio na nas same i tako dalje. Na dan Ašure u džamijama i mektebima širom Bosne i Hercegovine, pa tako i u Kakanjskim, bit će upriličeni programi u znak podsjećanja na značaj ovoga dana i mjeseca u kome se muslimani nalaze. U stampedu u Mumbaju poginule su najmanje 22 osobe, a oko 30 ih je ozlijeđeno. Do incidenta je došlo oko 9 sati i 30 minuta na željezničkoj stanici koja spaja dvije najveće gradske linije. Stampedo je započeo zbog stvaranja prevelike gužve i obilne kiše. Ozlijeđene osobe prevezene su u obližnju bolnicu, a na mjesto incidenta su stigli visoki službenici željeznice. Policija je objavila da je stampedo nastao nakon glasine da se urušava most za pješake na željezničkoj stanici. Američka ambasadorica pri Ujedinjenim nacijama u obraćanju pred Vijećem sigurnosti UN-a izjavila je da se po svemu sudeći nad Rohinjama vrši etničko čišćenje. Pozvala je sve zemlje da obustave prodaju oružja Mjanmaru te apelovala na krivično gonjenje vojnog osoblja u toj zemlji.
Napomenula je da bi trenutno nasilje, kako je rekla, trebalo posramiti najviše burmanske zvaničnike, koji su žrtvovali mnogo toga kako bi uspostavili otvorenu i demokratsku Burmu. Francuski zastupnici glasali su za proširenje mogućnosti kontrole identiteta blizu granice, što je posljednji sporni član nacrta zakona o suzbijanju terorizma, koji će se 3. oktobra podnijeti na glasanje Narodnoj skupštini. Tekst predviđa da se omoguće provjere identiteta u okolini željezničkih stanica, te najviše u krugu 20 km oko luka i aerodroma, koji će biti navedeni na spisku s nazivima 118 graničnih prijelaza. Također predviđa da se maksimalno trajanje kontrole poveća sa 6 na 12 sati. To bi bilo sve u večerašnjim vijestima. Hvala vam za pažnju i doviđenje.